U SDS-u navode da je u periodima od 2002. do 2008. godine i od 2013. do 2016. za vrijeme vlasti SDS-a i koalicijonih partnera u Prnjavoru u realizaciju projekta vodosnabdjevanja, uključujući projekat Povilić i fabriku vode, uloženo preko 19 miliona maraka, od čega su 2 miliona 100 hiljada maraka sredstva građana, 1,5 miliona sredstva KP Vodovod, 500 hiljada evra sredstva pokrajine Trentino nel Mondo, a preostala sredstva su ulaganja opštine Prnjavor. Pored navedenog, opština Prnjavor je 2007. godine aplicirala za sredstva iz razvojnog programa Republike Srpske za nastavak realizacije projekta vodosnabdjevanja 6 mjesnih zajednica i grada Prnjavora sa izvorišta Povilić, kao i za projekat izgradnje i rekonstrukcije kanalizacione mreže na području grada i prigradskih naselja. Odobrena su sredstva za nastavak realizacije projekta vodosnabdjevanja sa izvorišta Povilić u iznosu od 5 miliona 700.000 maraka, a realizovana su u periodu od 2009. do 2012. godine za vrijeme vlasti SNSD-a pod vrlo upitnim i sumnjivim okolnostima sa aspekta njihovog utroška, stoji u saopštenju za javnost SDS-a. Dalje se dodaje da se radi o sredstvima dobijenim prodajom Telekoma Republike Srpske, u kojoj su građani opštine Prnjavor uložili oko 32 miliona maraka, pa je apsurdna i sramna izjava gospodina Tomaša, smatraju u SDS-u, da su vlada Republike Srpske i predsjednik Republike Srpske dali pare za rješavanje vodosnabdjevanja opštine Prnjavor. Ističemo da gospodin Tomaš za vrijeme svog mandata nije bio sposoban da završi projekat Povilić, iako je zadužio opštinu Prnjavor sa 10 miliona maraka pod izuzetno nepovoljnim uslovima, te ostavio deficit u budžetu od preko 1,8 miliona maraka, čime je u potpunosti doveo u pitanje dalji razvoj opštine, pa se postavlja pitanje o kakvom on moralu govori i o kojoj politici SNSD-a je riječ. Jasan je cilj gospodina Tomaša i njegove stranke da vlastitu nesposobnost sakriju politikanstvom, lažima, obmanama i pokušajima omalovažavanja postignutih rezultata na rješavanju problema vodosnabdjevanja koje je postigla SDS sa koalicionim partnerima i građanima opštine Prnjavor, stoji na kraju saopštenja za javnost opštinskog odbora SDS-a Prnjavor.